شرقت نفسي بنور من فؤادي. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سوى حوالا بريبادا سما الله سبحانه وتعالى السلامات السلام نكاينا الله وقصانيك محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم من يغو جسن بورديتو إسفى أصحاب الله سبحانه وتعالى na početku i na kraju ponizno i pokorno se vraćamo i svjedočimo da nemamo drugog znanja osim onog znanja kojeg nam Allah subhanahu wa ta'ala podari svoje dobrote, blagodati i milosti, pa ga molimo subhanahu wa ta'ala da nam tu svoju dobrotu prema nama poveća, da nam podari znanje od kojeg ćemo se okoristiti i da nam pomogne da već ono znanje koje smo stekli primijenimo u praksu, a doista je Allah sve znajući i mudri. Kao što smo nagovijestili, večeras uz Allahu subhanahu wa ta'ala dozvolu progovorit ćemo o najbitnijim stvarima, pitanjima vezanim za post. Najbitnijim pitanjima vezanim za post. Dakle, nemoguće je progovoriti o svemu, ali dakle da se podučimo tim najbitnijim, najosnovnijim pitanjima, jer dakle na pragu smo mjeseca Ramazana. Dakle, govorimo o jednom od temelja Islama. I govorimo kroz ajete, riječi Allaha subhanahu wa ta'ala i hadisa Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, pa vas molim da se na ovom skupu ponašate kako treba, da pristojno sjedite i da što god moguće više slušate, iako je moguće da zabilježite od onoga što se bude govorilo. Dakle, kao što nam je poznato, za post u arapskom jeziku se kaže sijam ili saum. U arapskom jeziku sijam ima značenje imsaka, ima značenje imsaka, ustezanja. A Ebu Ubejde, rahimehullahu ta'ala, kaže za svakog onoga koji se susteže od nečega, susteže od gibeta, susteže od loše priče, od prezrenih riječi, susteže se od hrane, od pića i ostalo, kaže se za njega u arapskom jeziku da je postač, da je sa'im. Zbog dakle ovoga, riječ sa'im ima značenje dakle onoga koji se susteže. Dok u šerijatu, pod saumom, pod sijamom, pod postom, misli se na obožavanje Allaha subhanahu wa ta'ala. Uvijek, kad god se govori o nekom ibadetu, mora dakle da se ovo spomene. Da se tim ibadetom obožava samo Allah jalla jalalu, jedan jedini. Dakle, post je obožavanje Allaha subhanahu wa ta'ala s nijetom, namjerom, sustezanja, ustezanja od muftirata. Dakle, svih onih stvari koje su nam zabranjene tokom posta, o tome će dakle biti riječi. Šta čovjek ne smije konzumirati dok posti? Od strane određene osobe, vidjet ćemo dakle kojima je obaveza, kojima osobama je obaveza postiti i u određeno vrijeme, to jest od pojave zore do zalaska sunca. Pod postom se misli na obožavanje Allaha subhanahu wa ta'ala s namjerom ustezanja od muftirata, svega onoga što je zabranjeno, od pojave zore do zalaska sunca od strane određenih osoba, vidjet ćemo dakle kojih. Dakle, to je definicija u šerijatu. Prije nego li pođemo da govorimo o ramazanskom postu, da spomenemo neke vrijednosti i koristi posta, općenito posta. Kada se vratimo na šerijatske tekstove, Kur'an Allaha subhanahu wa ta'ala, hadisa Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, našemu brojne koristi, fadail, odlike, vrline, blagodati posta. Pa Allah subhanahu wa ta'ala u 35. ajetu sure Al-Ahzab spominje između ostalog da će postačima, muškarcima i ženama dati svoj oprost i dati ogromnu nagradu. Dakle, post je jedno od dijela kojima se zadobiva Allahov oprost i Allahova nagrada. Kada Allah subhanahu wa ta'ala spominje muslimanima, muslimankama, mu'minima, mu'minkama, onima koji mnogo slave Allaha subhanahu wa ta'ala, i ženama i muškarcima, i spominje također onima muškarcima koji poste i ženama koji također poste, na kraju kaže da će im jeli dati svoj oprost i ogromnu nagradu. A također dobro vam je poznat hadis, vjerodostojan kod Buharije, kod Muslima, da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rekao:
من صام رمضان ايمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Ko bude postio mjesec Ramazan vjerujući u Allaha dok posti i očekujući za taj svoj post nagradu od Allaha, bit ćemo oprošteni prethodni grijesi. Pa je post dakle zasigurno jedno dijela kojima se postiže oprost grijeha. Također post je za muslimane ogromno dobro kad bi samo znali, pa ne bi se samo ograničavali na mjesec Ramazan, već bi prije mjeseca Ramazana postili što je god moguće više i mjesec Šaban, jer se u mjesecu Šabanu izdižu sva naša djela koja smo uradili protekle godine. Pa je dakle dobro da se posti kada se uzdižu naša djela, kako je došlo u brojnim rivajetima. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala wa anta sumu khayran lakum in kuntum ta'lamun. A dakle da postite, to je vama dobro, to je vama bolje kada biste samo znali. Također post je jedan od razloga koji nas postiču, izgrađuju kod nas bogobojaznost. Zbog toga je post propisan. Da se odgojimo, da se sustegnemo od grijeha, da čuvamo Allahove granice, da budemo bogobojazni. Zbog toga je post propisan. Kutiba alaikum usijam, kama kutiba ala alladine min kablikum la'allakum tettaqun. Propisan vam je post kao što je bio propisan i onima prije vas, da biste bili bogobojazni, da biste se sustegnuli od grijeha. Jel? Također, post je štit, utvrda. Sa postom se vjernik i vjernica štite od džehennemske vatre, ograđuju sebe od džehennemske vatre. Kako je došlo u hadisu Džabira radijallahu ta'ala, bilježi imam Ahmed i valorizatori, oni koji su ocjenjivali musned imama Ahmeda, kažu da je hadis vjerodostojan. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, rekao je Allah subhanahu wa ta'ala: "As-siyamu junnatun yastajinnu biha al-'abdu min an-nar." Post je štit kojim se čovjek, kojim se vjernik štiti od džehennemske vatre. Također post je štit čovjeku od zabranjenih strasti, da te pokuđene strasti, da svoje strasti ne zadovoljava na nedozvoljen način. Kao što nam je dobro poznat hadis kod Buharije, kod Muslima od Abdullah ibn Mas'uda, kada se Allahu poslanik alejhi salatu vesselam obratio mladićima, pa je rekao: "Ja mašara šebab, men istata minkum elba'ata feljetezavvađ, wa men lem jestati fa alihi sijam fa innehu lehu viđa." O skupino mladića, koji od vas u mogućnosti da snosi troškove bračnog života? Koji od vas u mogućnosti da snosi troškove bračnog života? Neka se ženi. Naredba, neka se ženi. A ko to nije u mogućnosti, onda neka posti. Onda neka posti, post će mu biti štit. Dalje u hadisu, jel stoji? U hadisu, onaj ko se oženi, ženitba, brak će mu pomoći da bolje obara svoj pogled i da čuva svoje stidno mjesto, svoj spolni organ, a onaj koji nije u mogućnosti da se ženi, on neka posti, post će mu omogućiti sve to. Također, jedan dan posta na Allahovom putu, kao što nam je poznato kod Buharije, kod Muslima, vjerodostojan hadis, u hadisu Ebu Sejid al-Hudrija, ko bude postio samo jedan dan na Allahovom putu, Allah subhanahu wa ta'ala njegovo lice će od njegovog lica udaljiti džehennemsku vatru 70 godina. 70 godina, dok u hadisu Ebu Umame kod Tirmizija stoji da će udaljiti vjernikovo lice koji bude postio samo jedan dan na Allahovom putu od džehennemske vatre onoliko koliko je između nebesa i zemlje. Post je oporuka Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, u kojoj stoji da ništa ravno nema postu, da ništa nije slično postu. Pa nam prenosi Ebu Umame al-Bahili radijallahu ta'ala, kaže: upitao sam Allahov poslanika alejhi salatu vesselam, rekao sam: poruči mi nešto Allahov poslaniče čega ću se pridržavati i što će mi mnogo koristiti kod Allaha sutra na sudnjem danu. Pa je rekao: alejke bisiyam fa innahu la mithla lahu. Na tebi je da postiš, jer ništa nema slično postu. Ništa nema ravno postu. Također dobro nam je poznato kroz vjerodostojne hadise kod Buharije, kod Muslima, da sutra na sudnjem danu ulazak u džennet, posebna vrata su pripremljena za postače, koja se zovu Rejan. Kada se pozove na sudnjem danu i pita se gdje su postači, oni će se odazvati. Zatim će se otvoriti vrata Rejan i oni će ući na ta vrata. Kada uđu, ta vrata će se zatvoriti i niko više na ta vrata neće ući nakon postača. Također, post je prvo svojstvo vjernika koje ga uvodi u džennet. Post je prvo svojstvo vjernika koji će, ako Bog, da ući u džennet. Pa nam je dobro poznat slučaj u hadisu Ebu Hurere radijallahu ta'ala, kada je Allahov poslanik alihi salatu wasalam upitao: ko je od vas ovaj dan zapostio?
Pa između prisutni Abu Bekr radijallahu ta'ala kaže, ene, ja. Pa kaže, ko je od vas klanjao dženazu? Kaže Abu Bekr, ja. Ko je od vas nahranio siromaha? Kaže Abu Bekr, ja. Ko je od vas obišao bolesnika? Kaže Abu Bekr, ja. Dakle, na prvom mjestu se spominje post. Pa je rekao Allahov poslanik alihi salatu wasalam, doista nikod koga se neće naći ove četiri osobine, a da neće ući u džennet. Kako stoji kod imama Muslima. Kod imama Buhari u Edebul Mufredu, ne u njegovom sahihu, već u Edebul Mufredu, stoji kod koga se nađe ove četiri osobine u jednom danu. U jednom danu. Ko učini ove četiri, jeli radnje u jednom danu, ući će sigurno u džennet. A prva radnja jeste post. A poznato nam je kad je učinio ovo Ebu Bekr. Znači, između ezana i kameta. Ili dakle za vrlo kratko vrijeme. Poslije farda je Allahov poslanik sabahskog farda je upitao za ovo. Dakle, što se kod nas možda ne nađe u mjesecu da učinimo ove četiri radnje. Međutim, džennet je Allahova roba i to kako skupa. Pa dakle, trebamo se takmičiti. Post je otkupnina za grijehe. Za grijehe koje činimo, između ostalog, za njih se možemo iskupiti postom. Kako je došlo u hadisu Huzejfe radijallahu ta'ala, da je Allahov poslanik alihi salatu wasalam rekao, greške koje čovjek učini prema svojoj supruzi, prema svome djetetu, prema svome komši, prema svome imetku, ono što bude griješio, ne bude radio kako treba, zato se može iskupiti namazom, može se iskupiti postom, može se iskupiti sadakom, može se iskupiti naređivanjem na dobro, odvraćanjem od zla, kako stoji kod Buharije, kod Muslima. Postači će biti nagrađeni bez računa. Nema računa. Nije poznato koliko ćeš biti nagrađen za svoj post. A kada Allah subhanahu wa ta'ala nešto skriva, onda je to dakle ogromno. I kada nešto skriva, onda želi da nas postakne i da krenemo za tim. Pa također, postač ima dvije radosti, ali tako kako je došlo u hadisu. Sve ovo se spominje u hadisu Ebu Hurere. Postač ima dvije radosti. Raduje se iftaru. Raduje se što mu je Allah subhanahu wa ta'ala omogućio da još jedan dan privede kraju u najboljem ibadetu, jednom od najboljih ibadeta, posebno dragim Allahu subhanahu wa ta'ala. I raduje se svemu onome što dolazi nakon iftara, što mu je dozvoljeno, a bilo mu je tokom posta zabranjeno. I raduje se, njegova druga radost jeste, raduje se sutra susretu Allahu subhanahu wa ta'ala sa svojim postom. Da sutra susretne svoga gospodara sa svojim postom. Dakle, ovo se sve spominje u hadisu Ebu Hurere radijallahu ta'ala, na čijem početku hadis kuci, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, doista je post za mene, ja za njega posebno nagrađujem. Doista je post za mene, ja za njega posebno nagrađujem. Pa kako da se ne raduje postač, da sutra sretne svoga gospodara sa tim ibadetom za koji Allah subhanahu posebno nagrađuje. I naćemo brojne šarijatske tekstove u kojima se spominje Allah će dati nagradu, Allah će nagraditi. Kada naiđemo na ovakve šarijatske tekstove, onda budimo smireni i očekujemo sigurnu nagradu. Kada Allah obeća da će dati, on će dati. I kada Allah obeća da će dati, on će zasigurno više dati. Jer onaj koji je skroman ili koji je siromašan, on može dati onoliko koliko ima. A Allah nema granice. Allah, bogat, najbogatiji. Pa dakle, zasigurno će dati, zasigurno će ti još više dati od onoga dakle što je rekao i svoje blagodati i milosti. Također zadah iz usta postača. Draži je kod Allaha subhanahu wa ta'ala od mirisa miska, od najljepšeg mirisa. Taj zadah iz usta postača Allahu subhanahu wa ta'ala je draži od mirisa miska. Ljudima je neprijatan, međutim Allahu subhanahu wa ta'ala je itekako drag. Zašto? Zato što je proistekao iz pokornosti Allahu, iz ta'ata Allahu i svako drugo stanje koje proistekne, makar ljudima bilo odbojno. Ljudi to ne bi, jeli, gledaju to, ne prihvataju. Međutim, dakle, iz pokornosti je proizašlo takvo stanje Allahu subhanahu wa ta'ala te kako drago, kako smo jeli spominjali na hudbi. Post će se zauzimati za postača sutra na sudnjem danu, da uđeš u džennet. Post će se zauzimati za tebe, pa zašto da ne postiš i mimo Ramazana? Post će se zauzimati za tebe sutra na sudnjem danu, da uđeš u džennet. Kako stoji u hadisu Abdullah ibn Amra, radijallahu anhuma, da je Allahu poslanik alihi salatu wasalam rekao da će na sudnjem danu doći post i Kur'an. Pa će post reći gospodaru, ja sam mu zabranjivao hranu i piće. Ja sam bio razlog zbog čega je ostavljao tokom dana hranu i piće. Pa primi moje zauzimanje za njega. A Kur'an će doći i reći, ja sam bio razlog da ne spava noću.
me naučio noću, pa primi moje zauzimanje za njega, pa će biti primljeno zauzimanje i posta i Kur'an i Kerima. Kako bilježi imam Ahmeda, šeha Albanija, od njega, Hasan Sahihom. Ko bude postio i sa tim postom tražio samo Allahovo zadovoljstvo, Allahovo lice, ništa drugo, umre na tome, ući će u džennet sigurno. Ili njegovo zadnje djelo bude post, ili umre na post, ući će u džennet. Kako je došlo u hadisu Huzejfe radijallahu ta'ala, da je rekao Allahov poslanik salatu wasalam, ko kaže riječi la ilaha illallah, ili čije zadnje riječi budu la ilaha illallah, ili umre sa tim riječima, ući će u džennet. Ko bude postio dan postom kojim traži samo Allahovo lice i umre, ili mu taj post bude zadnji, ući će u džennet. Ko bude udjeljivao sadaku i pri tome umre sadaku s kojom želi samo Allahovo zadovoljstvo, Allahovo lice i umre na tome, ili mu to bude zadnje djelo, nakon toga djelo umre, ući će u džennet. Kako šejh Albani rahimahullahu ta'ala ocjenjuje vjerodostojno. Spremanje iftara postaču, jel' tako, za spremanje iftara postaču dobiva se ogromna nagrada. Dobiva se nagrada kao i postača onoga koji postio, bez da se njemu imalo umanji od njegove nagrade. I brojni drugi šerijatski tekstovi koji nam govore o vrijednostima posta, općenito, ne dakle samo posta mjeseca Ramazana, pa dakle, mjesec Ramazan samo treba da nam bude medresa, da nam bude jeli, škola, da se odgojimo i da ako Bog da takvi nastavimo dalje biti. Dobro, što se tiče ramazanskog posta, post mjeseca Ramazana je dakle jedan od pet temelja Islama. Obavezan je dakle muslimanima. Allah subhanahu wa ta'ala ga obavezao riječima kako stoji u suri Al-Baqara 183. ajetu: Ja ejuhalladina amenu kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. O vjernici, propisuje vam se, stavlja vam se u obavezu post kao što je bio propisan i onima prije vas da biste bili bogobojasni. Dobro vam je poznat hadis Abdullaha ibn Umara radijallahu anhuma koji kaže da je čuo Allahovog poslanika alihi salatu wasalam kako kaže da je Islam sagrađen na pet temelja, buni al-Islam ala khams, da je Islam sagrađen na pet temelja na svjedočenju da nema drugog istinskog Boga mimo Allaha i da je Muhammed Allahov poslanik, na uspostavljanju namaza, na izdvajanju zekata, na hodočašćenju Kabe i na postu mjeseca Ramazana, kako stoji jeli, kod Buharije i kod muslima. Također, dobro poznat hadis Talhe ibn Ubejdillaha radijallahu an, kada je došao od Arabljana, jedan od Arabljana, pustinja, dakle onaj koji nije bio uz Allahov poslanika alihi salatu medin, već je došao sa strane i upitao Allahov poslanika alihi salatu samo namazu o postu. Kada je upitao o postu, rekao je Allahov poslaniče, šta sam obavezan od posta? Šta sam obavezan od posta? Rekao je da postiš mjesec Ramazan. Ništa više, osim ako hoćeš dobrovoljno. Tako dakle, da postiti mjesec Ramazan je obaveza. Islamski učenjaci su složni da onaj koji porekne ovu obavezu, da je nevjernik. Onaj koji porekne obavezu ramazanskog posta, koji kaže da nije obaveza postiti, on je nevjernik, jer utjeruje u laž Allaha i Allahovog poslanika alihi salatu wasalam. Dočim onaj koji vjeruje i kaže da je obaveza postiti mjesec Ramazan, međutim ne posti iz ovog ili onog razloga, razišli su se islamski učenjaci, kao što je poznato, većina islamskih učenjaka džumhurije stava da je on i dalje musliman, da je on i dalje vjernik, ali da je u velikoj i tekako opasnosti. Za razliku od imama Ahmeda koji kaže dakle, da je takva osoba nevjernik. Ramazanski post je propisan u mjesecu Šaban, druge godine po Hidžri, i Allahov poslanik alejhi salatu vesselam je postio devet Ramazana, u tome se jeli slažu islamski učenjaci. Kao što vam je poznato, propisivanje posta teklo je postepeno. Nije lahko postiti. Mnogo šta čovjeka snalazi tokom posta. Zbog toga je dakle propisivanje posta teklo postepeno, pa je prvobitno dakle bio propisan post, ali je ostavljeno vjernicima na izbor da li da poste ili da nahrane za svaki dan siromaha. Zatim je dakle post stavljen u obavezu. Dakle, prvobitno je bilo ostavljeno na izbor da li da poste ili da nahrane po jednog siromaha za svaki dan, uz preporuku da je bolje postiti. Zatim je dakle kasnije stavljen u obavezu post. Izbačeno je dakle, osim određenim osobama, da oni nahrane za svaki dan ramazanskog posta po jednu osobu, kao što ćemo vidjeti. Dakle, ko je obavezan postiti? Ko je obavezan postiti ramazanski post? Obavezan je postiti, dakle, obavezna je postiti ona osoba koja kod sebe, dakle, bude imala ovih šest osobina.
koja kod sebe bude imala ovih šest osobina, njoj je obaveza da posti. Nema opravdanja da izostavi ramazanski post, da ga ne posti. Pa prije svega, dakle, da je musliman. Takva osoba mora da bude musliman. Musliman, muslimanka. Nemusliman, ukoliko bi postio i postio, njegov post ne bi bio primljen. Nije mu obavezan, a ukoliko bi ga i postio, ne bi bio primljen, jer je post ibadet, a ibadet se primaju samo od vjernika, od muslimana. Zatim razum, umna sposobnost. Umna sposobnost. Osoba, dakle, koja nije pri sebi, koja nije pri razumu, od koje je razum otišao, dakle, ona nije obavezna da posti. Kako je došlo u hadisu, kod imama Ahmeda, Abu Dauda, Nesai, Hakim, jer Hakim kaže da je hadis vjerodostojan, da je rekao Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, pero je podignuto iznad trojice. Ne pišu mu se djela, ne pišu mu se loša djela. Iznad spavača dok se ne probudi, iznad maloljetne osobe dok ne postane punoljetna, dijete, dakle, postane punoljetno, i dakle, nerazumne osobe dok joj se ne vrati razum. Dakle, ukoliko nešto ne budu činili od propisa, dakle, to im se ne uzima u obzir. Sličan propis je sa starom osobom koja je dostigla stepen senilnosti. Ne raspoznaje stvari, pojmove, koja je na stepenu malog djeteta koji također ne raspoznaje. Takvoj senilnoj osobi nije obavezan post, niti je obavezna da za te dane ramazanskog posta nahrani siromaha. Jer je, dakle, na stepenu takvog djeteta koji još ne raspoznaje takvom djetetu, dakle, niti je preporučeno, niti je naređeno da posti. Dakle, stara senilna osoba koja ne raspoznaje, njoj post niti je obavezan, niti je obavezan da za svaki dan ramazanskog posta nahrani po jednog siromaha. Dakle, islam razum, zatim punoljetnost. Malo prije čusmo hadis, dakle, da je kalem podignut iznad osobe koja je maloljetna sve dok ne postane punoljetna. A punoljetnost u islamu, alameti punoljetnosti, znakovi punoljetnosti u islamu su koliko? 3-4. Izrastanje dlaka oko stidnog mjesta. Poluciranje u snu. Ukoliko se ništa od ovoga ne desi, dostizanje 15. godine. I kod ženskih osoba pojava menstruacije. Dakle, 15 godina ili izrastanje dlaka oko stidnog mjesta ili poluciranje u snu ili na drugi način sa strasti, ne, dakle, radi bolesti, sa strasti, i dakle, kod žena pojava hajza, pojava ili hajda, odnosno menstruacije. Dakle, one osobe koje ne doživljavaju ovo, nisu doživjele, njima nije obavezan post. Međutim, roditelji bi trebali navikavati svoju djecu da poste, iako nisu, dakle, punoljetna. Navikavati bi trebali da poste kako bi, kada postanu punoljetni, ovaj propis izvršavali s lahkoćom. Kao što nam je poznato da su naši prethodnici ashabi, koji su nama uzor na ovoj završnici, koji su uzor nama, oni su navikavali svoju djecu da poste. Pa bi djeca postila pred sami kraj dana, plakali bi od gladi, pa bi im davali ashabi, jeli očevi, roditelji bi im davali nekakvu igračku da se pozabave njome, jeli da zaborave na glad, sve dok, dakle, sunce ne zađe, sve dok ne nastupi akšan. Pa, dakle, tako bismo i mi trebali sa svojom dječicom da ih polako navikavamo na post. Islam, razum, punoljetnost, mogućnost. Da si u mogućnosti da postiš bez velikih tegoba, teškoća. Da prilikom posta, dakle, ne doživljavaš velike tegobe, teškoće. I, dakle, ova mogućnost ili nemogućnost postoje dvije vrste. Allah subhanahu wa ta'ala prije svega je rekao fattakullaha mastata'tum, bojte se Allaha koliko možete. Od propisa činite doista onoliko koliko možete. La yukellifullahu nafsan illa wus'aha. Allah ne opterećuje nikoga preko njegovih mogućnosti, njegovih stvarnih mogućnosti. Zatim, dakle, postoje dvije vrste te nemogućnosti. Postoje osobe koje imaju trajnu nemogućnost. Nisu nikad u mogućnosti da poste. Tokom cijelog svoga života. Poput stare i iznemogle osobe. Poput bolesnika koji se ne nada ozdravljenju. Boluje od bolesti, liječi se, mora uzimati lijekove, ne da se ozdravljenju, izlječenju. Takvim osobama je zabranjeno da poste, ali će, dakle, za svaki dan propuštenog, dakle, propušteni dan iz mjeseca Ramazana nahraniti po jednog siromaha. Napravite razliku između osobe koja je senilna, koja ne raspoznaje, i stare iznemogle osobe koja ima još uvijek moć raspoznavanja, međutim toliko je stara da joj post pričinjava velike tegobe, teškoće.
Takva osoba također neće postiti, ali je obavezna za svaki dan mjeseca Ramazana da nahrani po jednog siromaha. I također bolesnik koji se ne može da ozdravljenju, ne može da posti. Ne može da posti u mjesecu Ramazanu, niti bilo kada kasnije. Takva osoba će također nahraniti po jednog siromaha za svaki propušteni dan iz mjeseca Ramazana. Bilježi Imam Buharija da Enes ibn Malik, imali smo ovdje priliku slušati o Enes ibn Maliku i koliko je živio. Enes ibn Malik, dakle, kada je ostario, kažu da je pripremao hranu za 30 siromaha, kada ne bi mogao da posti, dakle kada je dosegao pozne godine starosti, sakupljao bi 30 siromaha, pripremio im gozbu, sofru postavio i na takav način bi se odužio za mjesec Ramazan koji nije mogao da posti. Dakle, osobe koje su trajno u nemogućnosti na ovakav način i osobe koje su privremeno u nemogućnosti, dakle u toku Ramazana ne mogu da poste. Poput bolesnika koji je bolestan u mjesecu Ramazanu, ali se nada ozdravljenju. Nije tako teška bolest, nada se ozdravljenju. Ozdravit će. Takvoj osobi, takvom bolesniku je obaveza, dakle, da ne posti ukoliko mu post pričinjava tegobe, teškoće, otežava njegovo izlečenje ili slično. Takvoj osobi je strogo zabranjeno da posti, ali je također obaveza kada se izliječi, kada ozdravi, da isti broj dana naposti. Kako je došlo u riječima Allaha subhanahu wa ta'ala, وَمَنْ كَانَ مَرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ أَيَّامٍ أُخَرٍ. Onaj koji bude bolestan ili bude na putovanju, neka naposti isti broj dana. Dakle, bolesnik koji se nada izličenju, nada ozdravljenju, privremena nemogućnost i također trudnica i dojlja. Oko trudnice i dojlje razišli su se islamski učenjaci. Uvijek se oko žena razilazi. Oko trudnice i dojlje razišli su se islamski učenjaci, pa postoji mnogo mišljenja. Međutim, dakle, dva najispravnija. Postoje dva jaka mišljenja naših prethodnika i sadašnjih islamskih učenjaka. Sadašnji islamski učenjaci dojlju i trudnicu posmatraju kao bolesnika koji se nada ozdravljenju, izličenju. Trudnica porodit će se. Dojlja završit će sa dojenjem. Je li tako? Proće je to njeno stanje, pa neka naposti isti broj dana kasnije. Dakle, današnji učenjaci kažu za trudnicu i za dojlju neće, ukoliko joj je post u toku trudnoće ili toku dojenja predstavlja tegobu, teškoću, manjka njeno mlijeko, je li kod dojlje ili slično, da neće postiti tokom Ramazana, ali će kasnije, kada joj prođe to njeno stanje, napostiti isti broj dana. Dok naši prethodnici, kako se prenosi od Ibn Abasa, Ibn Umara i drugi, radijallahu anhum, oni su svojim kćerima govorili da ne poste, ali da za svaki propušteni dan ramazanskog posta nahrane po jednog siromaha. To je ono što se prenosi od naših prethodnika. Dok današnja ulema, većina današnjih učenjaka posmatraju trudnicu i dojlju kao bolesnika koji se nada ozdravljenju. Pa dakle, oba mišljenja su, jeli, ispravna ako Bog da i neka se uzme ono što je lakše. Možda, dakle, ima žena koje su trudne, pa nakon toga doje, pa opet za trudne, pa doje i onda se nakupi. Možda, dakle, takvoj osobi kojoj se nakupi mnogo, 2-3 Ramazana, lakše je, dakle, da nahrani siromaha. Točim, dakle, ona osoba kojoj ostane malo od Ramazana dana, neka, dakle, naposti, bolje da naposti. Zatim, boravak kod kuće, da osoba nije musafir. Dakle, islam, razum, punoljetnost, mogućnost, boravak kod kuće, da nije na putovanju. Jer onaj koji je na putovanju ima olakšicu da ne posti. Ima, dakle, da izabere. Na izboru je, hoće li postiti ili ne. Ako mu post ne pričinjava nikakve tegobe, kao što je bilo ovdje riječi tokom naših druženja sa hadisima Allahov poslanika alihi sallam postu, ako mu post na putovanju ne pričinjava nikakvu tegobu, bolje mu je da posti. Jer je Allahov poslanik alihi sallam tako postupao. Kako ste čuli hadis Ebu Derda radijallahu ta'ala, koji je rekao, bili smo na putovanju sa Allahovim poslanikom alihi sallam, čak u vrućem danu, mnogo toplom danu, pa od nas nisu postili izuzev Allahov poslanika alihi salatu sam i Abdullah ibn Ravaha. Također spominjali smo slučaj kada je rekao ulajke usat, oni su nepokorni. Kada je zatraženo od njega, kada je krenuo prema Mekki da oslobodi Mekku, mjesecu Ramazanu, jer tako bilo je oslobođenje Mekke. Krenuo i na domak same Mekke, nije preostalo mnogo.
Ljudi se požalili, došli su, rekli su Allahu poslaniće, ljudi ne mogu da poste. I samo iščekuju šta ćeš ti da učiniš. Čekaju na tebe. Pa je nakon ikindije, dakle nije ostalo mnogo do akšama, nakon ikindije postio je svo vrijeme Allahu poslanike alejhi sam i drugi i prekidao je post samo radi svojih sljedbenika, samo radi svoga umeta. Nije on imao potrebe. Pa je nakon ikindije, kada je klanjao ikindiju namaz, na svojoj jahalici, bio dakle uzdignut, ispio se na jahalicu, podigao čašu visoko da je vide svi i zatim se napio. Također, u drugim hadisima se jeli spominje da je on išao na jahalici, pojedini ashabi pored njega pješke, pa je govorio, vi prekinite post, ja sam na jahalici, a vi idete pješke, vama je teško, meni nije. Pa nisu htjeli. Nekoliko puta im je govorio da bi on sišao sa jahalice i napio se. A nije imao nikakve potrebe. Samo dakle to je učinio da olakša svome umetu. Dakle, on je postio. I onaj dakle ko može da posti na putovanju, post mu na putovanju ne pričinjava nikakvu tegobu, teškoću, bolje je da posti. Ukoliko osjeti tegobu, teškoću, pokuđeno mu je da posti i bolje mu je da prekine post i neka naposti kasnije isti broj dana. Ukoliko ta tegoba poraste toliko da dovede njegovo stanje, da se pogorša njegovo stanje, njegov život ili slično, tada mu je haram da posti. Tada mu je haram da posti i dakle tada treba da prekine post i da kasnije naposti isti broj dana. Upravo zbog ovih riječi ulajke u sat, te riječi rekao je nakon što je on podigao čašu i prekinuo post. I mnogi prekinuli, pojedini od njih su nastavili da poste. U pojedinim predanjima stoji upravo oni koji su tražili da se prekine post. Oni su nastavili da poste. Pa je rekao ulajke u sat. Oni su nepokorni, neposlušni. Traže jedno, a kada im se dadne i kada im se odgovori, ne postupaju po tome. Zatim, dakle, bio je ovdje hadis također, da je na putovanju primijetio kako se ljudi iskupljaju, dok su odmarali, kako se ljudi iskupljaju kod tamo nekog čovjeka, masa. Pa je pitao šta je, šta se desilo, šta je s tim čovjekom, pa kažu postač. Vidio je, dakle, druge kako mu prave hladovinu iznad njega. Pa je rekao, nije od dobročinstva da se posti na putovanju. Ako ti post na putovanju pričinjava tegobe, bolje je dakle da ostaviš i da kasnije napustiš isti broj dana. Dakle, i šesta osobina veže se za žene. Dakle, žene moraju biti čiste od hajda, od menstruacije, mjesečnog ciklusa i nifasa. Moraju biti čiste od nifasa da bi mogle postiti. Ženama koje su u hajzu i koje su u nifasu nije dozvoljeno da poste. Nije dozvoljeno da poste. Očevi koji imaju kćeri i majke trebaju dobro da vode računa. Ponekada kćeri iz stida neće da kažu dakle da su dobile menstruaciju, prvu menstruaciju. Pa možda poste ili možda ne govore pa zapostavljaju namaze i sl. Dakle, to treba da bude kod nas normalna stvar, da roditelji podučavaju svoju djecu ovom propisu pa kad se desi da budu upoznati s tim propisom. Dakle, žena dok je u menstruaciji i u nifasu ne može da posti. Poslanik alejhi salatu vesselam je tako rekao da žena u toku hajza ne posti, kako je došlo dakle u vjerodostojnom hadisu. Nifas, šta je nifas? Može li nifas biti prije porođaja? Ako žena pobaci krv koja se javlja kod žene, je li to krv nifasa? Žena pobaci nakon četvrtog mjeseca, kada se duša udahne, je li tako? Krv koja se javi je krvni faza. Dobro, da se desi to tvojoj ženi, ne sallallahu alejhi, nego Allah da se desi, ali eto, desi se. Hoće žena klanjati? Je krvni faza. Ako je krv žena, je li tako, u nifasu ne klanja. U hajzu i nifasu žena niti posti, niti klanja. Ovo je vrlo bitno pitanje, a man ga ne znam. Žena u hajzu i nifasu ne može niti da klanja, niti da posti. Pa dobro, desi se pobačaj, šta će sada? Javlja se ta krv, normalno, javi se krv kod te žene. Je li to krv nifasa? Hoće se sustegnuti od namaza ili ne? Imamo neko da... Ukoliko se desi pobačaj... Krv je od povrede, da? Kako? Neko pobačaj. Pobačaj. Je li krv nifasa? Je li ista krv kao i krv nakon porođaja? Nije. Propis. Kategorično nije?
Da pita šeho Semina, drugačije bi ti odgovorio. Da vidiš njegove knjige, drugačije bi odgovorio. Ukoliko se desi pobačaj nakon 81. dana, onda je krvni fasa. Ukoliko se desi pobačaj nakon 81. dana, kada se formira tijelo, kada se formira tijelo djeteta u majčinom stomaku, ukoliko se desi nakon 81. dana, krv koja se javlja kod žene nakon pobačaja je krvni fasa. I ako se to desi u mjesecu Ramazanu, ne posti, a ako je mimo Ramazana, onda neće klanjati. Onda neće klanjati. Doći mu koliko se desi pobačaj prije 81. dana, 79. 80. tada, dakle, to nije krvni fasa. Tada to nije krvni fasa i neće se obazirati, svakako zaštiti se od krvi, ali dakle neće ostavljati namaz zbog toga. Jel, tako da znate. Šta je obaveza činiti tokom posta? Šta je obaveza činiti tokom posta? Obaveza je, dakle, donijeti nijet. Obaveza onima koji poste tokom Ramazana, obaveza je donijeti nijet. I svi islamski učenjaci se slažu kod ramazanskog posta da je obaveza zanijetiti. I obaveza je zanijetiti prije zore. Zbog hadisa, čuli smo ovdje hadis, men lam yubayyiti siyama qabla al-fajr fala siyama lahu. Onaj koji ne donese nijet prije zore, njemu nema posta. Hadisu Hafsa. Onaj koji ne donese nijet za post prije Ramazana, prije zore, njemu nema posta. Njemu nema posta. Tako dakle da je obaveza donijeti post prije Ramazana, prije zore. Islamski učenjaci se razilaze da li je dovoljno da nanijetimo kada nastupi mjesec Ramazan samo, nanijetimo i dovoljno nam je nijet za cijeli Ramazan ili trebamo za svaki dan da nijetimo. Za svaki dan mjeseca Ramazana da nijetimo. Pa imam Malik, Ishaq, imam Ahmed u jednom od svojih stavova predanja su stava da je dovoljno da čovjek samo jedan put nanijeti. Na početku mjeseca Ramazana da zanijeti da će postiti mjesec Ramazan i dovoljan mu je ta nijet. Ukoliko ne odi na putovanje pa prekine post, opravdano putovanje. Ili ukoliko ne bude bolestan, ako se razboli pa ne bude postio, opet kada treba da posti, treba da zanijeti. Dočim dakle drugi islamski učinjaci, Ebu Hanife, Šafija, Imam Ahmed, u drugom svom stavu su dakle mišljenja da treba za svaki dan da se donese nijet, što je ispravnije mišljenje, za svaki dan da se donese nijet. Jer dakle, to je zaseban ibadet. Svaki dan je zasebno. Ne postimo od zore do zore, od zore do zore, već postimo od zore do akšama i završava se taj ibadet. Zatim idu drugi ibadeti. Zatim ponovo dolazi zora i post. Dakle, također, ukoliko bi se jedan dan ramazanskog posta pokvario, da li to znači da je cijeli Ramazan pokvaren? Ne. Dakle, pokvaren je samo taj dan. Tako da je ispravnije, ako Bog da se za svaki dan donosi po nijet, jel, za svaki dan mjeseca Ramazana. Obaveza je sustegnuti se od svih stvari koje kvare post, ono što smo spomenuli na početku u definiciji. A one su, dakle, namjerno jelo i piće. Namjerno jelo i piće. Ukoliko bi čovjek namjerno jeo i pio, taj mu je dan pokvaren i obaveza je da se iskupi za taj dan tako što će samo postiti taj dan. Samo će postiti taj dan, ništa više. Dakle, onaj koji namjerno jede i pije, svakako mora se pokajati jer je učinio ogroman prijestup, ogroman grijeh, treba se pokajati za njega i samo napostiti, dakle, taj dan. Ukoliko nenamjerno jede i pije, prethodio je ovdje hadis, dakle, samo će nastaviti s postom. Ako, dakle, nenamjerno nešto pojede ili popije, nastavit će s postom, kako je došlo u hadisu, njega je Allah subhanahu wa ta'ala napojio i nahranio. Zatim, spolni odnos. Ukoliko čovjek, dakle, ima spolni odnos sa svojom suprugom, dakle, učinio je najveći prijestup u mjesecu Ramazanu i obaveza mu je da oslobodi zatvorenika, roba, da plati kauciju. Ili, dakle, da posti dva mjeseca uzastopno. Nema prekidanja. Iz dana u dan. Iz dana u dan treba da posti. Osim ako ode na opravdano putovanje ili se razboli. Ako ne može ni to, dakle, ide redoslijedom. Ako ne može ni to, onda, dakle, treba da nahrani 60 siromaha. Izlazak sperme sa strašću. Ukoliko se to desi sa strašću, treba, dakle, da naposti taj dan. Doći ukoliko se to desi, dakle, u snu, čovjek spava tokom dana, desi mu se to, dakle, to ne utiče na valjanost posta, samo će, dakle, mora se okupati jer je džunub radi namaza, a nastavit će, jeli, s postom. Zatim, čvrsta odluka da čovjek dok posti odluči da će prekinuti post, to prekida njegov post. Se čovjek ne igra s tim, nanijeti, sad ću. Zato, dakle, treba se čuvati svađe i slične stvari. Čovjek u svađi svašta kaže. Kaže, sad ću. Samo da dođem do hrane i do pića, sad bi prekinuo post.
Ako je čovjek da čvrsto odluči da će prekinuti post, njegov post biva prekinut. Zatim od pojava koje kvare post, dakle jeste hajz i nifas, pojava hajza i nifasa makar pred sami akšam. Makar pred sami akšam, dakle da se pojavi kod žene menstruacija, taj dan je pokvaren i treba, dakle, da ga naposti. Odmetništvo od vjere. Dakle, se čovjek odmetni od vjere, da izađe iz vjere, ili učini ono što ga izvodi iz vjere, time se, jeli, poništava i taj njegov post. Šta neće pokvariti post? Šta neće pokvariti post? Dakle, da čovjek osvane džunub, ne uspije se okupati prije zore. Treba da zaposti prije nego li nastupi zora, kao što smo čuli, nema posta ako se ne donese nijet prije zore, a da se okupa nakon zore. Kako stoji u hadisu Ajše i Museleme, da Allahov poslanik alejhi salatu sam zaticala bi ga zora, a bio je džunup iz odnosa sa svojim suprugama, sa svojom suprugom, pa se ne bi uspio okupati sve do iza zore. Iza, dakle, nastupanja zori, pa bi se okupao i nastavio bi postiti. Zatim poljubiti svoju suprugu. Igrati se sa svojom suprugom je dozvoljno za onog koji se može suzdržati, koji zna gdje je crvena linija. Dakle, onaj ko se može suzdržati, dozvoljeno mu je da poljubi. Brojni hadisi, nemamo kada spominjamo, brojni hadisi se spominju da je Allahov poslanik alihi salatu sam to činio. Ajša radijallahu ta'ala anha kaže, Allahov poslanik alihi salatu sam bi me poljubio, a bio i on i ja, bili smo postači. Također, došao je Omer, sin od Umu Selemi, iz prethodnog braka, od Ebu Selemi, dakle, od prethodnog čovjeka, kao što je poznat Umu Selemu, je oženio Allahov poslanika alihi salatu wasalam. Pa je došao, upitao Allahov poslanika alihi salatu wasalam o poljupcu, tokom posta, je li dozvoljeno postaču, pa je rekao, pitaj svoju majku, pa ga je ona obavijestila da poslanik alihi salatu wasalam to čini, da je poljubi, a postače. Također, jedne prilike je došao Omer radijallahu ta'ala, mislio da je učinio, kaže, poljubio sam ženu, svoju suprugu, dok sam postio, učinio sam nešto ogromno, došao sam Allahom poslaniku, alihi salocam, kaže, učinio sam ogromno nešto. Pa kaže, šta si učinio, bolan Omer, šta se toliko sekiraš? Pa kaže, poljubio, a posti. Kaže, šta misliš, Omere, da si ispravo usta, dok postiš? Da li bi time pokvario post? Kaže, onda nisam pokvario. Kaže, zašto bi time pokvario? I brojni drugi, dakle, hadisi koji su naveli Ibn Hazma, rahimahullah, htjela da kaže i kori one koji kažu da nije dozvoljeno i da nije preporučeno da poljubi svoju suprugu do posti, kori njih i kaže, naprotiv, od sunneta je i od slijedjenja Allahovog poslanika, alejhi salatu, da čovjek poljubi svoju suprugu, da ljubi svoju suprugu, jeli, dok posti, ali opet, dakle, onaj ko se može suzdržati. Kupanje radi rasladjivanja u vrućem danu. Radi rasladjivanja, dakle, dozvoljeno posipanje vode, jeli, u toplim danima, da čovjek se okupa, da pospe samo vode po, jeli, glavi, ili da ispere usta ili slično, dok posti, dozvoljeno mu je. Kako se prenosi u hadisu kod Ebu Dauda radijallahu ta'ala, da bi Allahov poslanik alejhi selam tako postupao, da li zbog žeđi, ožednio bi tokom Ramazana, ili zbog ručina. Zatim, nepretjerano ispiranje usta, dakle, dok se čovjek abdesti, ukoliko ispira usta i nos, to ne utiče na njegov post, kao što je došlo u hadisu koji govori o abdestu, u hadisu Laqita ibn Sabire, da je Allahov poslanik alihi salacom rekao, i dobro ispiri nos osim kada postiš. Nemoj, dakle, pretjerano, nemoj toliko ispirati, jeli, usta i nos kada postiš. Zatim, probanje hrane, da ona žena koja sprema hranu može, dakle, da proba hranu, da proba ukus hrane, s tim da vodi računa da ne ode ništa od hrane niz grlu. Kako kaže šejh al-Islam Ibn Taymije rahimahullahu ta'ala, bespotrebno probanje hrane, bespotrebno isprobavanje hrane je pokuđeno, ali opet ne kvari post. Ako bi žena bez ikakve potrebe probala hranu, dakle, samo u svoje usta stavila, a vodila računa da ne ode, dakle, to je pokuđeno. Pokuđeno, kaže, ali ne kvari post. Dok, ukoliko bi zatim posegnula, ukoliko bi probala hranu zbog potrebe, onda, dakle, to je poput ispiranja usta prilikom abdesta. Vađenje hidžami, davanje krvi, po ispravnijem mišljenju, ne kvari post. Vađenje hidžami i davanje krvi, po ispravnijem mišljenju, ne kvari post. Došao je, kao što vam je poznato, došla su na očigled dva kontradiktorna hadisa u kojem u jednom od njih, kod Ebu Dauda, kaže Allahov poslanik alihi salatu sam omrsio se, prekinuo je post, poništio je post i onaj koji vadi hijjamu i onaj kome se vadi hijjama. Zatim u hadisu kod imama Buhari od Ibna Abasa se prenosi da je Allahov poslanik alihi salatu sam izvadio hijjamu dok je postio. Kod Buhari je vjerodostojan hadis, bez imalo sumnje. Pa su islamski učenjaci napravili spoj ovih hadisa. Pa su rekli, prethodni hadis je dokinut.
prethodni hadis, da onaj koji vadi hijjamu i kome se vadi hijjama, da je dokinut sa hadisom Enesa ibn Malika, sa hadisom Abu Sa'ida al-Hudrija radijallahu ta'ala, koji kaže da je Allahov poslanik alejhi salatu dozvolio vađenje hijjame postaču. A dozvola dolazi nakon zabrane. Prvobitno je dakle bilo zabranjeno, zatim je dozvolio postaču. Ili kažu da u ovom hadisu Ebu Dauda i drugih koga bilježe, dakle da onaj koji vadi hijjamu i kome se vadi hijjama da je prekinuo svoj post, misli se dakle, ne misli se na strogu zabranu, već dakle da je to samo pokuđeno. Kako je rekao Enes ibn Malik kada je bio upitan da li su smatrali zabranjenim ili pokuđenim vađenje hijjame za vrijeme Allahov poslanika alihi salatu sam, pa Enes ibn Malik rekao ne. Onaj koji se mnogo družio sa Allahovim poslanikom alihi salatu sam, kao što je poznato, rekao je ne, osim slabim osobama. Slabim, iznemoglim osobama smatrali smo pokuđeni. Jer takva osoba, ukoliko izvadi hijjamu, to je može dakle dovesti do potrebe da prekine post, da jede, dakle da nadomjesti tu krv, jeli, sa hranom. Zatim, primanje injekcija, primanje, jeli, upotreba kapi, upotreba mirisa i njegovo, dakle, mirisanje, makar se njegova gočina i osjetila u grlu, i gočina ti injekcija se osjetila u grlu, dakle, ne utiče na valjanost posta, kako kaže šehhul Islam ibn Taymi, rahimahullahu ta'ala, od savremenih ibn Usaymin i mnogi drugi. Upotreba misvaka, islamski učenjaci su složni da, dakle, misvak se može upotrebljavati tokom mjeseca Ramazana, dok se posti, tokom dana ramazanskog posta, nema nikakve smetnje. To što su dakle općeniti hadisi o vrijednostima misvaka i nema smetnje da se koristi. Pojedini islamski učenjaci, ovo dakle treba shvatiti, mnogi kažu pojedini to zabranjuju. Ne, Šafije i Hanbelije zabranjuju, ne zabranjuju, nego kažu bolje je da ostavi upotrebu misvaka nakon akšama. Zbog čega? Zato što nije dobro da se koristi, ili? Ne, kažu zato da bi ostao onaj zadah postača koji je kod Allaha bolji i draži od mirisa miska. Oni zbog toga preporučuju odgodu misvaka, a ne zbog toga dakle, što je pokuđeno ga koristiti tokom jeli, posta, dok se posti. Šta je preporučeno postaču da čini tokom posta, kratko? Kako da ispuni svoj dan ramazanskog jeli, posta? Sehur. Dakle, da ustane na sehur. Brojni su došli hadisi koji govore o vrijednostima sehura. Pa gledajmo, dakle, da sehurimo. Došlo je te seharu fe inne fi sehuri berek. Kod Buhari i kod muslima, od Enesa ibn Malika. Ustajte na sehur, jedite pred zor, jedite pred sehur, doista je u tom jelu bereket, ogromno, postojano, sigurno, dobro. Došlo je faslu bejne sijamina o sijami ehlil kitab etletu sehur. Razlika između našeg posta i posta ehlu kitabija je u sehuru. I mnogi drugi hadisi koji govore o sehuru. Također u hadisu Zejda ibn Sabita se spominje da je poželjno odgoditi sehur do pred samu zoru. Dakle, ne tamo nekada, jeli, u jedan, u dva sahata, ili prije nego li se legne, jeli, jesti i ne. Dakle, od sunneta je što je god moguće više približiti sehur zore, kao što je došlo u hadisu Zejda ibn Sabita, da između sehura, završetka, dakle, sehura, i kameta za sabah namaz je bilo potrebno koliko da se prouči 50 srednjih hajeta, srednjim načinom jeli, učenja. Tako je Allahu poslanik alihi salatu sam odgađao sehur, je li toliko. Zatim požurivanje na drugoj strani sa iftarom, kako se prenosi u Sehla ibn Sada, Sa'idija radijallahu talan, da je rekao Allahu poslanik alihi salatu sam, ljudi će neprestano biti na dobru, ljudi će neprestano biti u dobro i vjeri sve dok budu požurivali sa iftarom. Sinoć smo imali, jel, preksinoć, taj hadis. Ljudi će neprestano biti na dobru, u dobro i vjeri sve dok budu požurivali sa iftarom. Pa je se lijepo iftariti. Prvo čime se iftarima jeste? Hurme. Evo dole braća Arapi znaju šta znači hurma. Ali za ibrata nama isto. Hurma je dakle, ovaj termin, riječ hurma se koristi za ženu. Hurma. A ima također značenje svetosti. Zato kod brata muslimana njegova žena treba da bude na posebnom mjestu. Ne da ulazi u sparing sa svojom ženom. I da slično postupa. Dakle, hurma, također koristi se ovaj izraz za ženu. A također hurmetun ima značenje svetosti. Pa dakle, žena ima posebno mjesto, poseban položaj u islamu. I treba mu voditi računa. Zato kažemo lijepo se iftariti datulama.
datulama, zatim ako se nema datula svježih ili suhih, onda dakle sa vodom, zemzemom. Dakle, ne nešto drugo, sok ili ovo ili ono. Prvo, dakle, ako se ima datula, datule svježe ili suhe, zatim zemzem, ako nemamo zemzema, onda običnom vodom, a ne dakle sok, aloe vera i nešto drugo. Ja. Voda, pa onda posljednji kad dolazi ostalo. Zatim učiti dovu tokom posta i pred iftar. Učiti dovu tokom posta i pred iftar. Učiti dovu tokom posta i pred iftar, kao što je došlo u brojnim hadisima, Šejh Albani rahimahullahu ta'ala ocjenjuje i dobrim, da dakle dova postača se ne odbija, kako je došlo, jeli, tri se dove ne odbijaju, dova roditelja za svoje dijete, dova postača i dova musafira. I brojni drugi hadisi su došli na ovakav način. Također poznato nam je dova koju je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam učio kada bi se iftario: dehbel bomel wa btalatil ruku wa thabata al-ajr inshallah. Dehbel bomel wa btalatil ruku wa thabata al-ajr inshallah. Otišla je žeđ, natopile su se žile i ako Bog da za ovaj dan koji se postio, postigla se nagrada. Činiti dobročinstvo što je god moguće više dok se posti, biti darežljiv, biti plemenit, mnogo provoditi vremena sa Allahovom knjigom, Kur'an i Kerimom, kako je to činio Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, a naročito dakle u zadnjem Ramazanu kada mu je dolazio melek Džibril i dva puta je proučio Kur'an. Što je god moguće više činiti dobrih djela. Čuli ste hadise Buhurere gdje se spominje Ebu Bekr. Za kratko vrijeme učinio je mnoga, jeli, dobra djela, pa tako i mi smo se dakle trebali, jeli, takmičiti za što je god moguće više učiniti tih dobrih djela. Čuvati se nepristojnog ponašanja, čuvati se svakakvih riječi, čuvati se svađa i slično. Kao što je došlo u hadisu, onaj koji se ne ostavi laži, koji se ne ostavi lažnog svjedočenja, postupanja po laži, Allah nema prostih riječi i nepromišljenih riječi, Allah nema nikakve potrebe za njegovim ostavljanjem hrane i pića. Onaj koji posti, ali svašta govori, proste ružne riječi, dobacuje i ostalo, laže dok posti, Allah nema nikakve potrebe za njegovim ostavljanjem pića i hrane. Ti imaš potrebu. Zato nemoj da to što ostavljaš hranu i piće poništiš sa svojom laži. Dakle, ti imaš potrebu, pa to dobro dakle čuvaj. Otprilike ovo je, možda malo na brzinu, ali ako Bog da, i hudba će biti na ovu temu, pa ako Bog da, možemo koliko toliko ponoviti. Dakle, pristupamo jednoj ogromnoj Allahove blagodati. Dolazi nam velika Allahova blagodat. Kada se sva džennetska vrata otvaraju, a sva džehennemska vrata zatvaraju, pa je došlo u hadisu, prezren bio onaj koji doživi, isposti mjesec Ramazan, prođe mjesec Ramazana, ne uđe u džennet. Sva ti se vrata otvori u mjesecu Ramazana. I ti se dakle tako poigraš. Ne umilostiviš svoga gospodara, ne budeš činio djela s kojima ćeš postići njegovu milost. Zatim, tako da Allaha nešto ne vrijediš, ne bi Allah dozvolio da dočekaš mjesec Ramazan kao vjernik. Tako da Allaha ne vrijediš, ne bi ti Allah dao uputu. Tako da Allaha ne vrijediš, ne bi te Allah izveo iz svoje kuće i doveo te ovdje. Tako da Allaha ne vrijediš, ne bi te Allah izveo iz svoje kuće i odveo te do Bejtul Harama u Mekki. Zato trebamo vrednovati sve ovo i ne poigravati se dakle sa ovim blagodatima. Već dakle vrednovati Allahu subhanahu wa ta'ala blagodati. Ako ima neko nešto da pita, nešto nije bilo jasno, može poslije akšama, da ne bismo jeli odužili sa akšama. Akulu kavli hada, ustakle ali uvijek, ustakfirullah, uvijek, urrahim. Molim Allah subhanahu wa ta'ala, oprosti meni i vama, mojim vašim roditeljima, mojoj i vašoj porodici i svim vjernicima muslimanima i muslimanima.